Đurđevdan je hrišćanski i narodni praznik koji se obeležava 6. maja, a čime se čuva uspomena na svetog Đurđa. Za ovaj praznik vezani su brojni običaji i verovanja, a tim povodom je organizovana i manifestacija u susret Đurđevdanu za učenike tehničke škole Nikola Tesla u Šidu. U programu naše škole, godišnjem planu i programu naše škole i u programu tima za zaštitu od nasilja i tima za kulturnu i javnu delatnost. Ove godine je ušla manifestacija u susret Đurđevdanu, druga po redu. Prošle godine smo organizovali samo sportsku aktivnost, prvi Đurđevdanski turnir u nadvlačenju konopca, a ove godine smo proširili program, pa je to sad pod nazivom U susret Đurđevdanu. Inače, nastojimo da to postane tradicija naše škole, da se održava svakog 5. maja u godini i što je cilj meni bio osnovni, da što više učenika uzme učešće u ovoj manifestaciji. Ove godine je uzelo učešće 149 učenika. U okviru manifestacije koja je ove godine po drugi put organizovana, održan je i fotokonkurs uz dodelu nagrada i diploma najuspešnijim učenicima. Najzanimljiviji deo programa bilo je nadmetanje u nadvlačenju konopca u kategoriji muških i ženskih ekipa učenika, a diplome najuspešnijim uručio je direktor Jova Dreska. Program manifestacije u susret Đurđevdanu završen je međusobnim nadvlačenjem konopca između muških i ženskih ekipa i njihovih profesora, kao i ekipe Crvenog krsta. I najuspešnije u svemu bila je ekipa profesora Tehničke škole Nikola Tesla.